Izgradnja priključka puta Opovo-Debeljača između Opova i Barande ulazi u finalnu fazu. U četvrtak 14. oktobra startovali su radovi na asfaltiranju i tim povodom radove je obišao predsjednik opštine Miloš Markov, gde se upoznao sa dinamikom i kvalitetom projekta. Finansijer ovih radova su Putevi Srbije, vrednost ovih radova je 59 miliona, izvođač je Štrabak grupacija, tako da danas faktički spajamo ova dva puta i uskoro očekujemo završetak radova koji se nalazi sa Debeljačke strane i time ovaj put kompletiramo. Od 2018. je počet ovaj put da se radi, a računamo da ćemo do kraja oktobra, odnosno najkasnije do polovine novembra, ovaj put kompletno i završiti. Vrednost, celokupna vrednost izgradnje ovog lokalnog puta je 880 miliona dinara, bez priključka, sam priključak, kao što sam rekao, neki 59 miliona. Moram da kažem da su radovi na izgradnji puta Opovo-Debeljača finansirani iz sredstava Uprave za kapitalno ulaganje. Uprava je finansirala, Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine je finansirala 100% ovih radova, dakle oni su snosili celokupan iznos dok je lokalna samouprava obezbeđivala stručan nadzor, s tim da je, s obzirom da je ova veća investicija u pitanju, bila je podeljena po fazama, pa je zato i sama izgradnja puta trajala nekoliko godina. Markov ističe rezultate komasacije i ukrupnjavanja parcela na ovom potezu, što u budućnosti može biti interesantno potencijalnim investitorima. Ovaj put je od velikog značaja za obe naše opštine, kako za opštinu Opovo, tako i za opštinu Kovačica. Pre svega da kažem za meštane iz naseljenog mesta Debeljača s teritorije opštine Kovačica, ali ceo ovaj potez sada postaje interesantan jer ima putnu infrastrukturu, samim tim postaje interesantan i za investiranje. Očekujem da će ovde u narednom periodu proći i autoput, tako da će ovde se stvoriti kvalitetna putna mreža, što je osnovni preduslov i za privredu. Mi smo sproveli postupak komasacije na ovom potezu ovde, tako da imamo ukrupnjene parcele koje mogu biti interesantni investitorima. Obe opštine imaju benefit, ovo je međuopštinsko povezivanje, Debeljača, odnosno opština Kovačica, imati znatno kraći put kada putuju do Beograda, moći da koriste ovu trasu sada, a opštini Opovo ovaj deo sa ovom putnom infrastrukturom postaje interesantniji za neke privrednike, da možemo ponuditi privrednicima ovde parcele da mogu da investiraju. Dok traje asfaltiranje, korisnici ove saobraćajnice koristit će alternativne puteve na ulazu u Atar.